Akademik Ruske akademije nauka Aleksandar Leonidović Ginzburg je izuzetno cenjen naučnik u oblasti medicinskih nauka. Bio je na čelu istraživačkog tima koji je patentirao prvu vakcinu protiv SARS-CoV-2 virusa, čime je nemerljivo doprineo borbi protiv pandemije. Dobitnik je ordena Aleksandra Nevskog, kojim je 2021. godine odlikovan za zasluge u oblasti zdravstva i dugogodišnji savestan rad. Imenovanje za počasnog doktora Kragujevačkog univerziteta vidi kao priliku za razvijanje međunarodne saradnje. To je borba sa onkološkim bolestima. Mi tu imamo velike uspjehe u razradi preparata protiv onkoloških bolesti i nadamo se da ćemo taj spektar, veliki spektar tih onkoloških preparata koji sada postoje, da ćemo moći da potključimo Univerzitet grada Kragujevac, da bi oni mogli ovdje isto da s nama zajednički radi na novim preparatima i na borbu s onkološkim bolestima. Polazeći od velikog doprinosa nauci, ostvarenih izuzetnih naučnih rezultata, unapređenja medicinske nauke, razvoja medicinske misli i naučno-istraživačkog rada, Senat Univerziteta u Kragujevcu je na predlog Fakulteta medicinskih nauka jednoglasno doneo odluku o promovisanju akademika Ruske akademije nauka u počasnog doktora Univerziteta u Kragujevcu. Dovoljno je da kažem da je on patentirao, odnosno stvorio vakcinu Sputnik V, koja je bila prva praktično vakcina u borbi protiv pandemije koronavirusom i da je to, da kažemo, spasilo miliona života u svetu. Tako da je ovo jedna izuzetna čast za univerzitet. Mi, mogu da slobodno kažem, u skorije vreme, skorije od nekoj istoriji, mi nismo imali naučnika tog renomea na univerzitetu, u gostima i naravno nismo imali tu čast da mu i uručimo počasni doktorat, odnosno da ga proglasimo za počasnog doktora nauka. Promocija jednog ovakvog imena, jednog ovakvog naučnika za počasnog doktora Univerziteta u Kragujevcu dodatno će pomoći Univerzitetu u Kragujevcu da bude bolje rangiran, da se razvija, da privlači nove studente, da zadrži ove mlade naučnike koji završavaju fakultete na našem univerzitetu i u našem gradu. Promovisanju počasnog doktora Univerziteta u Kragujevcu prisustvovali su članovi rektorskog kolegijuma, brojni profesori i dekani kragujevačkih fakulteta, direktori zdravstvenih ustanova kao i predstavnici lokalne samouprave.